Srdačan pozdrav u Dnevniku 2. Slijedi kratak pregled sadržaja. Premijer Tuzlanskog kantona i resorni kantonalni ministar posjetili dvije osnovne škole u Tuzli i Lukavcu. Danas smo odabrali ove dvije škole, osnovnu školu Mejdan i osnovnu školu Lukavac mjesto, kako bismo uvjerili se u to da zaista udžbenici dolaze i da će naravno roditelj biti u prilici da besplatno dobiju te udžbenike za njihove osnovce. Prva grupa njemačkih vojnika sutra stiže u našu zemlju. Gost Dnevnika tim povodom, defendolog i vojni analitičar Nedžad Ahatović. Ovom prilikom Njemačka šalje poruku i ja bih rekao regionu pa i cijelom svijetu da je vodeća država u Evropi ne više samo ekonomski, nego se vraća i na vojnu scenu. Predstavnici grada Tuzla i građani potpisali ugovore o sufinansiranju utopljavanja kuća i nabavke toplotnih pumpi. Domaća kvalitetna pitka voda otiče dok trošimo milione na uvoznu flaširanu vodu. Ko je odgovoran za ovakvo višegodišnje rasipanje novca? Da naši proizvođači dobiju što povoljnije police u marketima i da na neki način im se pomogne da budu konkurentni na tržištu. Sutra umjereno do pretežno oblačno i nestabilno vrijeme. Sa ciljem sagledavanja priprema za početak nove školske godine, premijer Tuzlanskog kantona Irfan Halilagić i resorni ministar Ahmed Omerović posjetili su osnovne škole Mejdan u Tuzli i Lukavac mjesto. Bila je to prilika da se ministar i premijer upoznaju s dinamikom distribucije udžbenika za sve učenike osnovnih škola, aktivnostima škola na realizaciji kapitalnih projekata i mogućnostima za nova ulaganja. U Tuzlanskom kantonu osigurani su besplatni udžbenici za sve učenike od 1. do 9. razreda. Njihova distribucija školama je već uveliko krenula. Za besplatne udžbenike vlada Tuzlanskog kantona izdvojila je 3 miliona i 800 hiljada konvertibilnih maraka. Ono što smo obećali, to su besplatni udžbenici za sve učenike osnovnih škola na području Tuzlanskog kantona. I danas smo u prilici da vidimo da zaista stvari idu onim tokom kako smo planirali, da ćemo u septembru biti u mogućnosti da obradujemo i naše đake, ali prije svega roditelje, da im olakšamo taj proces osnovnog obrazovanja. Ono jeste osnovno i kada je tako, mi zaista moramo učiniti sve napore da bude i besplatno. Vlada Tuzlanskog kantona je izdvojila preko 3 milijuna i 800 hiljada za nabavku udžbenika od 1. do 9. razreda, odnosno za sve naše osnovce, bez obzira na materijalni status. Mi smo svojevremeno kazali da mi investicije u obrazovanje doživljavamo kao nešto što je nužno i nešto što je potrebno ovom društvu. Na jesen osnovnu školu Mejdan pohađaće 262 učenika. Poboljšanje uvjeta za rad u mnogome će olakšati i školarcima i prosvjetnim radnicima. Dobijena sredstva od Ministarstva za obrazovanje i nauku Tuzlanskog kantona usmjerit će na sanaciju krova i energijsko utopljavanje škole. Pored udžbenika, mi smo ove godine izdvojili značajne sredstva kada su pitanje kapitalne investicije u oblasti obrazovanja i veliki broj objekata, školskih objekata na području Tuzlanskog kantona će biti, tako da kažem, predmet raznih rekonstrukcija, raznih investiranja. Sam realizacije ovog projekta nabavke svih udžbenika za sve učenike osnovnih škola, mi smo danas razgovarali i o potrebama osnovne škole Mejdan. Istekli smo one probleme koje imamo u radu. Oni su, hvala Bogu, za sada samo minimalni. Evo, odnose se na izdvajanje dijela kapitalnih sredstava za sanaciju krova u našoj školi, eventualno fasade. Premijer Halilagić i resorni ministar Omerović posjetili su i osnovnu školu Lukavac mjesto. Osim distribucije besplatnih udžbenika, razgovaralo se i o kapitalnim ulaganjima. Za ovu namjenu vlada Tuzlanskog kantona izdvojila je više od 4 miliona konvertibilnih maraka. Danas smo odabrali ove dvije škole, osnovnu školu Mejdan i osnovnu školu Lukavac mjesto, kako bismo uvjerili se u to da zaista udžbenici dolaze i da će naravno roditelji biti u prilici da besplatno dobiju te udžbenike za njihove osnovce. Također, ovo je jedna od škola gdje će biti određene rekonstrukcije, jedna od škola koja je u našem programu kapitalnih ulaganja. Vi dolazeći u ovoj školu vidjeli ste da je škola sređena,
da je utopljena. Jedino što je ostalo su unutrašnja stolarija, to jest vrata na svim prostorijama centralne škole, tako da smo dobili, kako ste sami rekli, tih 30.000, gdje ćemo izvršiti rekonstrukciju svih vrata ovdje. Naravno, nije to sve od kapitalnih ulaganja, mi smo dobili još 8.000 maraka vezano za mokri čvor u područnoj školi Šikulje, gdje se tamo nalaze naši mališani od 1. do 4. razreda. Bila je ovo i prilika za susret sa predstavnicima sindikata i uposlenicima osnovne škole Lukavac mjesto, gdje su ministar Omerović i premijer Halilagić upoznati sa tekućim problemima, ali i eventualnim izmjenama kolektivnog ugovora. Mi smo ovdje razgovarali sa jednim dijelom nastavničkog vijeća. Ja sam se zahvalio našim kolegicama i kolegama koji rade u komisijama, iako im je možda formalno pravno još uvijek godišnji odmor, a ranije su radili i bio im je sigurno godišnji odmor. Također smo se dotakli neke pitanja koja su riješena pedagoškim standardima. Dotakli smo se još nekih pitanja koja su otvorena, za koje naši nastavnici imaju razumijevanja da mi postepeno radimo. Nastava za učenike osnovnih i srednjih škola trebala bi početi prvog dana mjeseca septembra po redovnom planu i programu kako je planirano u Ministarstvu za obrazovanje i nauku Tuzlanskog kantona. Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona raspisalo je javni poziv za prijem lica na stručno osposobljavanje bez zasnivanja radnog odnosa u školama čiji je osnivač Skupština Tuzlanskog kantona ili školama nad kojima je Skupština iskazala javni interes. Riječ je o javnom pozivu za prijem 50 kandidata za stručno osposobljavanje, a nisu pripadnici ili članovi porodice neke od boračkih kategorija u skladu sa Zakonom o dopunskim pravima branilaca ili članova njihovih porodica. A tu su osobe koje nisu do sad imale mogućnost da urade stručno osposobljavanje jer ne spadaju boračke kategorije pa nema mogućnost da to urade preko Ministarstva za boračka pitanja. Istovremeno njihove lokalne zajednice nisu finansirale takve projekte. Određen broj ljudi je do sad bio nemogućen da uradi stručno osposobljavanje. Tu vrstu nepravde smo mi otklonili, te smo omogućili osobama koje su završile nastavničke fakultete, znači za nastavnička, odnosno nastavnici, stručni saradnici, i oni imaju sad mogućnost da apliciraju za škole koje su navedene u javnom pozivu i pod istim uslovima kao osobe koje to rade preko Ministarstva za boračka pitanja mogu uraditi stručno osposobljavanje, imat će određenu i naknadu i moći će kasnije da polože stručni ispit i da se radno angažuju. Iako se to očekivalo sutra, danas je u Bosnu i Hercegovinu doputovala prva grupa njemačkih vojnika koja će se pridružiti misiji Evropske unije EUFOR Althea. Povećanje broja vojnika bi se trebalo odvijati postepeno kako bi nekoliko sedmica prije izbora 2. oktobra svi bili na terenu. Vojno-politički stručnjaci ističu da je slanje dodatnih trupa jaka poruka Rusiji, Balkanu, ali i Evropi. Nakon decenije Njemačka je odlučila ponovo sudjelovati u misiji EUFOR-a u Bosni i Hercegovini, koja je, poručuju vojni stručnjaci, od izuzetnog značaja za misiju Althea, ali i šire. Bivši predstavnik Bosne i Hercegovine u NATO-u, Alija Kožljak, pojašnjava da je dolazak dodatnih trupa jasna potvrda nastojanja Evropske unije da odgovori na novonastalu sigurnosnu situaciju u Bosni i Hercegovini, posebno nakon ruske agresije na Ukrajinu. Ova odluka njemačke vlade da ponovo nakon 10 godina šalje svoje vojnike jeste direktna podrška Evropskoj uniji i njenim odlukama nakon udvostručavanja svojih snaga, da se pokaže da će Evropska unija biti sposobna da izvrši svoj mandat koji je dodijeljen od strane Vijeća sigurnosti i obezbijedi sigurnost i stabilnost u Bosni i Hercegovini. Podsjećamo, odlukom vladajuće koalicije Bundestaga usvojena je rezolucija pod nazivom Pružiti podršku Bosni i Hercegovine na putu u bolju budućnost, kojom se traži veći angažman Njemačke kod nas. Kožljak pojašnjava i poruku dolaska novih trupa u Bosnu i Hercegovinu. Ovom prilikom Njemačka šalje poruku i, ja bih rekao, regionu pa i cijelom svijetu da je vodeća država u Evropi, ne više samo ekonomski, nego se vraća i na vojnu scenu,
tako da će predvoditi u narednom periodu vjerovatno i druge inicijative Evropske unije kada su u pitanju odbrambene, odnosno ova zajednička odbrambena politika Evropske unije. To je poruka i Ruskoj federaciji da će Njemačka, pa time i Evropska unija u potpunosti biti opredijeljene zaštiti suvereniteta i teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine i da neće dozvoliti nikakvo podrivanje institucija Bosne i Hercegovine. Ali i onima u Bosni i Hercegovini koji pokušavaju na sve načine da preventiraju međunarodne snage da vrše svoju misiju. Iz EUFOR-a poručuju da će se dolaskom njemačkog vojnog kontingenta broj nacija koje učestvuju u radu EUFOR-a biti povećan na 20. Ovaj kontingent će biti raspoređen u fazama, a prva će početi polovinom ovog mjeseca. Broj ljudstva koje će biti raspoređeno neće prelaziti maksimum od 50. Novi članovi našeg tima će osnažiti našu bazu kao i naše lot kuće, koje su locirane po cijeloj Bosni i Hercegovini, a koje služe kao EUFOR-ova veza sa lokalnim vlastima i zajednicama. Ovo raspoređivanje je dodatni dokaz posvećenosti Evropske unije ka stvaranju stabilne, prosperitetne i evropske budućnosti za sve građane Bosne i Hercegovine. Aktuelni mandat EUFOR-a traje do 5. novembra ove godine, kada bi o novom produženju trebalo glasati Vijeće sigurnosti UN-a. Ako Rusija blokira produžetak mirovne misije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, alternativne opcije su dodatno angažovanje NATO saveza, ističe Kožljak. Ako bude ugrožen mandat EUFOR-a, NATO će donijeti odluku da rasporedi svoje snage, tako da to ne bi bila mudra odluka Putina. Ali navikli smo na iracionalne odluke Putina. Možda će on na ovaj način htjeti da pokaže da ipak drži neke poluge moći još uvijek u međunarodnim mehanizmima, iako ta odluka neće biti dobra niti za Rusku federaciju, niti za vanjsku politiku koju on vodi. Realno bi bilo očekivati da se takva odluka ne donese od strane Ruske federacije i ne aktivira veto mehanizam. Vojni stručnjaci podsjećaju da brojno jačanje EUFOR-a treba shvatiti kao preventivnu mjeru, koja ima za cilj očuvanje sigurnosne situacije. Potražili smo još jedno stručno mišljenje o važnosti dolaska njemačkih vojnika u našu zemlju, ali i sigurnosnim izazovima pred Bosnom i Hercegovinom. U narednim minutama razgovaramo s vojnim analitičarem, defendologom Nedžadom Ahatovićem. Srdačan pozdrav gospodina Ahatoviću. Pozdrav vama u studiju, pozdrav vašim gledaocima iz Sarajeva. Evo klasično pitanje, ali jako bitno. Šta odluka Njemačke da pošalje svoje vojnike znači za sigurnost naše zemlje? Radi se naime o malom broju ljudi. A to je vrlo simbolična odluka. Jest da se radi o malom broju ljudi, međutim, to je vrlo važno za Bosnu i Hercegovinu s obzirom da je na taj način izražena želja prije svega Njemačke, a i kompletne Evropske unije, i NATO zemalja naravno, da počne polako da okreće svoj fokus ka uspostavljanju stabilnosti Bosne i Hercegovine, koja je ključ stabilnosti Zapadnog Balkana zajedno sa Kosovom. Tako da u tom kontekstu takvu vrstu odluke njemačkih vlasti treba pozdraviti i podržati i na taj način međunarodna zajednica stavlja do znanja da će vrlo ozbiljno pristupiti bilo kakvom problemu koji bi doveo do narušavanja mira i stabilnosti, odnosno ugrožavanja misije i operacije LTA za stabilizaciju mira u Bosni i Hercegovini. Očekujemo više reakcija i konkretnih poteza na napade na institucije države i pokušaj podrivanja suvereniteta naše zemlje, međutim to skoro da izostaje ili je minimalno. A to ćemo se još načekati. Dakle, Evropska unija ide uvijek linijom manjeg otpora i uvijek onaj koji je jači u tom kontekstu politički, lobistički, diplomatski, pokušava na određeni način da nametne svoju političku agendu. U ovom slučaju mi imamo problem sa susjednim zemljama koje se teško mire sa činjenicom da je Bosna i Hercegovina opstala uopšte kao država, i da ona u međunarodnim okvirima polako dobija obrise funkcionalne države i da će biti prijemčiva u kolektivne sisteme sigurnosti i u asocijacije poput Evropske unije koja omogućava dalji napredak i razvoj Bosne i Hercegovine. Naravno nekim snagama u
našim susjednim zemljama, retrogradnim snagama, ja bih ih nazvao, ne odgovara takva vrsta scenarija i oni čine sve zajedno sa našim političkim subjektima unutar Bosne i Hercegovine da podrivaju državni suverenitet Bosne i Hercegovine, da ga stalno ispitivaju, da ga stalno izazivaju na određene načine koji nisu primjereni političkoj teoriji i praksi u drugim zemljama koje su ili pretenduju da budu članice Evropske unije ili su članice Evropske unije. Dakle, to nije pravna stečevina Evropske unije, takvo ponašanje. I na taj način u suštini mi se udaljavamo od našeg primarnog cilja, to je da postanemo vrlo brzo članica Evropske unije i članica NATO-a. Mislim da u tom kontekstu bi morali prije svega da budemo na oprezu kad je u pitanju dalje podrivanje državnog suvereniteta države Bosne i Hercegovine, jer će to u narednom periodu očigledno je to iz ovoga što se da iščitati iz političkih poruka koje se šalju ovih dana, biti i dalje meta onih snaga koji ne žele jedinstvenu državu Bosnu i Hercegovinu. Da, osim političkih poruka, tu je i naoružavanje policije entiteta Republika Srpska, potom vojnih i policijskih snaga u Srbiji, ali i saradnja sa Rusijom. Tako je, dakle, ovo političko djelovanje prate i konkretni potezi na koje niko u Evropskoj uniji ne obraća toliko pažnju, bez obzira što se pojačava misija EUFOR-a, na taj način se pokušava u suštini da umiri ovdašnja javnost, a i javnost u Evropskoj uniji, koja je u zadnje vrijeme su određeni vrlo ozbiljni novinski natpisi bili u skoro svim prestolnicama Evropske unije koje su govorili o mogućim scenarijima izazivanja nestabilnosti na ovom području, koji upravo podrazumijeva upotrebu onih snaga koje je na određeni način Ruska federacija uzgojila na ovom području, dajući povoljne kredite i donacije Republici Srbiji u procesu njenog naoružavanja, koje već sada prelazi dobrano 3 milijarde eura u vojnoj tehnologiji, u transferu savremene vojne tehnologije i naoružanja. Tu se naravno priključila i Kina, koja je također Srbiji prodala vrlo sofisticiranu opremu, koja je omogućava da na određeni način stvori jednu vrstu dominacije na ovom području, vojne dominacije koju može da iskoristi u političke svrhe. Režim u Beogradu koristi tu vrstu komunikacije, taj kanal za političko djelovanje i na određeni način pokušava da kombinacijom lobiranja, hibridnih prijetnji i stvarnih poteza kad je u pitanju grupisanje snaga, izvođenje određenih vježbi u blizini granice sa Kosovom za sada, potakne i Evropsku uniju, a i susjede da pristanu na određena rješenja koje Beograd vidi kao optimalna kad je u pitanju rješavanje određenih spornih pitanja sa susjedima. I ta kombinacija političkog djelovanja u kombinaciji sa konstantnim naoružavanjem i opremanjem kako vojske Srbije, tako i MUP-a Republike Srpske, koje prevazilazi potrebe, posebno kad govorimo o MUP-u Republike Srpske, ono prevazilazi potrebe s policijske agencije, to je već stvaranje alternative oružanih snagama Bosne i Hercegovine i to traje već nekoliko godina u uskoj saradnji sa Ruskom federacijom, čiji instruktori ovdje obučavaju specijalne jedinice MUP-a Republike Srpske, par su obučavali do izbijanja ukrajinske krize, i koji vrlo usko sarađuju. Tako da u tom kontekstu ti konkretni vojni potezi prate ove političke i taj će se trend nastaviti u narednom periodu i to ugrožavanje državnog suvereniteta Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Kosova će i dalje biti politička taktika vanjsko-političke politike koju će Beograd itekako koristiti u svom tom političkom izričaju. Naravno, takvu vrstu agresivnog ponašanja obično prati i Zagreb, koji daje podršku onih retrogradnim snagama u Bosni i Hercegovini,
koje također rade vrlo perfidno na lobiranju, na razbijanju državnog suvereniteta Bosne i Hercegovine, uspostavi određenih političkih ustupaka koji se tiču prije svega izbornog zakona, promjena izbornog zakona, neprincipijelnih promjena i diskriminatorskih promjena izbornog zakona, koje se čak nameću kao odluka iz OHR-a. Tako da u tom kontekstu mislim da Bosna i Hercegovina u narodnom periodu će i dalje trpiti te udare sa strane i u političkom smislu imati uvijek te neke probleme koje će biti na ivici da postanu iz političkog pređu u sigurnosni ili iz sigurnosnog da pređu u politički taj dijapazon djelovanja, što će u narodnom periodu činiti snagama koji se bore za očuvanje državnog suvereniteta jako velike probleme. Gospodine Ahatoviću, još jedno pitanje za kraj. Zamolit ću vas za kratak odgovor. Kako naime komentarišete poruke predstavnika NATO-a o pomoći našoj zemlji da se odupre izazovima koje donosi trenutna sigurnosna situacija u regionu? A vidite, ne može se baš kratko odgovoriti na to pitanje, ali ću nastojati. To što je NATO ponudio Bosni i Hercegovini, ja bih rado volio vidjeti u obliku opremanja i naoružavanja oružanih snaga Bosne i Hercegovine, čime će se pojačati njihov kapacitet za odvraćanje od bilo kakve vrste političke, vojne i bilo kakve druge sigurnosti i nestabilnosti. Tako da u tom kontekstu mislim da bi konkretni potezi bili daleko učinkovitiji s obzirom na ukrajinsku krizu i sve ono što se dešava u svijetu u odnosu na te riječi utjehe koje su došle od generalnog sekretara NATO-a. Veliko vam hvala na uključenju u naš večerašnji dnevnik. Sve najbolje. Hvala vama na pozivu. A sud Bosne i Hercegovine izrekao je prvostepenu presudu kojom je Dušan Čulibrk osuđen na 20 godina zatvora za zločine počinjene u ljeto 1992. na području Bosanske Krupe. U svojstvu pripadnika rezervnog sastava policije stanice javne bezbjednosti Bosanska Krupa u julu 1992. učestvovao je u odvođenju, a potom i ubistvima 44 zarobljenika iz logora Omarska. Tereti se i za ubistva 7 civila bošnjačke nacionalnosti koji su se iz pravca Prijedora kretali prema Bihaću. U nastavku dnevnika. Domaća kvalitetna pitka voda otiče dok trošimo milione na uvoznu flaširanu vodu. Ko je odgovoran za ovako višegodišnje rasipanje novca? Da naši proizvođači dobiju što povoljnije police u marketima i da na neki način im se pomogne da budu konkurentni na tržištu. Sutra umjereno do pretežno oblačno i nestabilno vrijeme. Poslije podne mogući pljuskovi. Predstavnici grada Tuzla potpisali su danas ugovore s građanima o sufinansiranju utopljavanja objekata i nabavke toplotnih pumpi, i to do 5000 konvertibilnih maraka. Nastavak je to aktivnosti gradske uprave na smanjenju aerozagađenja vrlo izraženog u Tuzli tokom zimskih mjeseci. Ono što je dobro ove godine i što mene jako je obradovalo, da imamo aplikanata sa kojima smo evo danas potpisali ugovor za 102 toplotne pumpe u 102 objekta i imamo 48 utopljavanja. A ta utopljavanja će opet biti naredne godine toplotne pumpe, jer je utopljavanje uslov za toplotnu pumpu. Sad sam čuo ideju jednog građanina, a što su ostali, vidim, oko njega koji su sjedili pozdravili, da u propis sad unesemo panele sa fotonaponskim ćelijama za proizvodnju struje. Dakle, vi kad utoplite zgradu, imate toplotnu pumpu, samo vam treba malo struje da dogrijete sa određenog nivoa temperature, zato je to jeftino grijanje. Ali može vam to biti potpuno besplatno ako ugradite panele sa fotonaponskim ćelijama i na taj način proizvedete struju za dogrijavanje. Podnio sam zahtjev, aplicirao ovdje preko grada Tuzle za utopljavanje objekta, pošto kuća je ono malo trošnija okolo, tako da ako Bog da, nadam se kad je obložim stiropolom i tako to, i ovim putem bi se zahvalio što sam prošao na tom projektu, jer sam ne bi mogao ništa bez pomoći nečije sigurno, jer bi morao kredit ili nešto, ovo će mi dobro doći koliko god bude, da mi pomogne to da bude, da, što se kaže, nadam se da će biti bolje, puno sam trošio na ogrev.
Podaci Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine koji pokazuju koliko BH građani plaćaju uvoznu vodu proteklih godina je apsurdan i zabrinjavajući. Nekoliko hiljada evidentiranih izvora biološki i hemijski prihvatljive vode za piće u praksi predstavljaju samo mrtvo slovo na papiru. Ovo prirodno BH bogatstvo moglo bi postati naš najznačajniji izvozni resurs za koji mnoge države debelo plaćaju. No da apsurd bude veći, i Bosna i Hercegovina u velikim količinama uvozi upravo vodu za piće. Nema mnogo stvari kojima se naša zemlja u ekonomskom smislu može pohvaliti na regionalnom nivou. Resurse ima, ali se oni adekvatno ne iskorištavaju kako bi se to promijenilo. Iako mnoge analize govore da je Bosna i Hercegovina među najbogatijim evropskim državama po količini pitke vode, prošlu godinu smo završili sa skoro 180 miliona uvoza vode. To sve ukazuje da mi nemamo dobre uslove kad su u pitanju domaći proizvođači flaširane i pakovane vode, i naravno da se na tome mora puno poraditi, da naši proizvođači dobiju što povoljnije police u marketima i da na neki način im se pomogne da budu konkurentni na tržištu. Zene Pasmajić iz Tuzle, studentica ekonomskog fakulteta, protivnik je kupovine uvežene vode. Svakog mjeseca, unazad godinama, vodu sipa na izvorištu u par selu. Ja to upravo kao ekonomista koji ima neku perspektivu, neko viđenje sve te situacije, želim zaista da doprinesem kupovanjem domaće vode, ali evo kada će imam priliku da sipam, sipam tu. Da imamo kvalitetniju vodu od one koju uvezemo, mišljenja je Amir Mešković, profesor sa Rudarsko-geološko-građevinskog fakulteta Univerziteta u Tuzli. Dodaje i da uvoz vode moramo posmatrati kroz uticaj lobija. Gledano s ekonomskog aspekta, mi imamo otvoreno tržište. Ne možete nikom zabraniti da uvozi neki proizvod i da ga izvozi i da ga prodaje. Dakle, sama činjenica da su zakoni takvi kakvi jesu, dakle, omogućeno je uvoz svih roba, pa i voda. Pitanje je sada samo koliko će stanovništvo biti svjesno u smislu da kupuje domaće, da kupuje kvalitetnije. Svjesne stanovnike u potrazi za kvalitetnom vodom zatekli smo danas na nekoliko tuzlanskih izvorišta pitke vode. Na policama posežu za domaćim proizvodima, dok kritički gledaju na uvoz vode u velikim količinama. Ne podržavam nikak tu uvoz vode, jer imamo svoje vode dovoljno, ali ne znamo da je iskoristimo. Voda je onaj... Evo, mi iz Dubrava ovdje dolazimo 5-6 km da bi nasuli. Treba pokadnjavati uvoznik, kratko je jasno. Kod ovolikih voda koje se milijarde daju za uvoz vode. Ne podržavam, obzirom da kod nas ima jako puno prirodnih izvora, također isto tako domaće proizvodnje, jeli, s tim da mislim da bi trebali malo više naše proizvode da koristimo generalno, ne samo kad je voda u pitanju. U okviru grupacije proizvođača flaširane vode Tuzlanskog kantona, četiri su registrovana proizvođača koji pokušavaju opstati na našem tržištu. Ono na čemu još treba poraditi, prema riječima Selimovića, jesu koncesije. Svjesni smo toga da ta izvorska voda koju naše punionice pune u odnosu na druge uvozne vode koje su većinom stone vode, to je drastična razlika u kvalitetu voda. Moramo povesti računa da te izvorske vode i te izvore koje naše proizvođači pakuju, moramo im omogućiti da plaćaju koncesiju samo na ono koliko upakuju i prodaju na tržište. Silni potrošeni milioni za uvoz vode ne samo prošle, već niz godina unazad, zabrinjavajući je podatak koji mnogo govori o društvu i nepostojećim sistemima zaštite domaćeg proizvoda. Da li je potrebno prepisati samo recept zemalja koje svoje resurse izvoze i zarađuju milione? Jedno je od pitanja koje u suštini daje i odgovor za ovaj uvozni apsurd koji iznosi više desetina prosutih miliona maraka. Sjetite ga se i vi kad naredni put na policama potražite proizvode sa kodom 387. Udruženje Srce za djecu oboljelu od raka i ove godine obilježava Zlatni septembar, mjesec podizanja svijesti o dječjem raku, i to nizom aktivnosti. I ove godine obilježavanje počinje osvjetljavanjem bitnih historijskih i privrednih građevina u Bosni i Hercegovini. Zlatni septembar je mjesec podizanja svijesti o dječjem raku na području cijele Bosne i Hercegovine. U septembru su planirane brojne aktivnosti jer se želi ovaj mjesec obojiti u zlatno, podići svijest našeg društva i poslati jaku poruku da postoje različiti životni put i poteškoća poslije raka.
Ovaj zlatni septembar ćemo započeti kao i svake godine, nekako sad već tradicionalno, sa osvjetljenjem bitnih historijskih i jel nekako privrednih građevina u Bosni i Hercegovini. To će biti jel, obilježeno u Sarajevu, Mostaru, Tešnju, Tuzli, Bihaću, Cazinu, Visokom. Tako da, evo, s tim započnjemo nekako. 5. septembra već ćemo imati jedan događaj u Sarajevu sa djecom i Sergijem Barbarezom i BH Telekomom. Ove godine biće održana humanitarna trka i šetnja na inicijativu Visočanina Afana Habibovića, hrabrog borca koji se bori sa tumorom na mozgu. Ovaj divni dječak želi da promoviše zdrave stilove života. Ono što je najvažnije, čemu smo se posvetili ali ovog nekako zlatnog septembra, je velika humanitarna trka, šetnja u Visokom, koju organizujemo zajedno ali uz pokroviteljstvo grada Visoko i uz inicijativu u biti, i to je nekako i najvažnije zbog čega smo došli u Visoko i zbog čega pravimo ovu trku, jest na inicijativu našeg dječaka Afana Habibovića iz Visokog, djeteta koji je simbol borbe protiv raka, dijete koji ima, pored toga što se bori ali sa dijagnozom tumora na mozgu, on ima ogromnu volju da se vrati sportu. Sve osobe koje žele samo prošetati sa svojom porodicom ili prijateljima te pružiti svoju podršku djeci oboljeloj od raka, mogu kupiti posebno dizajnirane majice u prostorijama u Sarajevu i Visokom. Prijave za ovu humanitarnu trku već su otvorene na web stranici Udruženja Srce za djecu, kao i na njihovom Facebook i Instagram profilu. Katolički vjernici danas proslavljaju blagdan Velike Gospe, odnosno svetkovinu uznesenja Blažene Djevice Marije. Velika Gospa je blagdan kada se katolički vjernici prisjećaju dogme svoje vjere da je Blažena Djevica Marija po završetku svog zemaljskog života dušom i tijelom uznesena u slavu neba u društvo sa svojim uskrsnulim sinom Isusom Kristom. Velika Gospa se svakog 15. 8. obilježava u Breškama, mjestu koje ovog datuma postaje centar vjerskog života katoličkog stanovništva Tuzlanskog kantona. Uznesenje Blažene Djevice Marije na nebu obilježeno je misom u istoimenoj crkvi u Breškama. Marija, dakle, ona je bila obična žena koju je Bog, po našem uvjerenju, izabrao da bude majka koja će roditi Isusa Krista, koji je spasitelj svijeta, i zbog toga ona ima vrlo važnu i veliku ulogu kod nas kršćana. I današnja svetkovina jest zapravo njena proslava za ono što je ona učinila i što je bila spremna sudjelovati u ostvarenju Božjega plana spasenja cijeloga čovječanstva. Ona je to odgovorila na taj Božji poziv i upravo zbog toga je danas posvećena ta njezina svetkovina. Znano je da se nakon svete mise u crkvi uznesenja Blažene Djevice Marije u dvorištu organizuju zajednička obiteljska druženja vjernika, najvećim dijelom rasutih diljem svijeta, ali prisutnih bar ovog 15.8. u svom mjestu, u svom kraju. Emocije su, pretpostavljamo, nastavile cjelodnevnim druženjem kroz tradicionalne i već naviknute sadržaje u okviru proslave blagdana Velike Gospe. Tokom vikenda Kladnjaci su bili domaćini 10. zaredom likovne kolonije organizaciji Bošnjačke zajednice kulture Preporod Kladanj. Kao i prethodnih godina, umjetnici iz regije i posebni gosti iz Italije tražili su zanimljive motive na obroncima konjuha. Međunarodna likovna kolonija 10. po redu taj prefiks ima zbog više umjetnika iz regije te Italije, iz koje je ove godine prisutno više umjetnika. Jako mi je lijepo bilo ovdje i kako su nas ugostili, i ova šuma, priroda može samo ono biti nešto što ispunjava još više. Rođen u Vicenci, ja živim u Milanu i ja sam uradio rad zajedno sa Tiziano i bilo je predobro ono biti ovdje, prezadovoljen su. Kladenska likovna kolonija kao projekat je ove godine podržana od Fondacije Tuzlanske zajednice te USAID-a kroz projekat Snaga lokalnog. Domaćin višednevnog druženja bio je novo otvoreni hotel Muška voda na istoimenoj lokaciji. Ja sam počašćen dolaskom ovako dobri, plemeniti ljudi i da oni budu prvi gosti u mom hotelu.
da oni budu ti koji su prvi otvorili vrata i evo boravili ovih par dana. I svakako mislim da ste i vi to dobili takve informacije ili njihove izjave u kojima je zadovoljstvo iskazano našim nekakvim domaćinskim odnosom. Predsjednica Bošnjačke zajednice kulture Preporod iz Kladnja ističe umjetnički značaj kolonije. Umjetnici iz cijele Bosne i Hercegovine oplemenili su ovog vikenda ovaj biser, našu planinu Konju. Od Bugojna, Visokog, Travnika, Zenice, Sarajevo, Tuzle, Kladnja i gostiju iz Italije. Zaljubljenici ljepote starih znamenja, pejzaža ostavili su i na ovoj 10. likovnoj koloniji na svojim platnima pečat Kladnja i raskoši kladanjskog kraja. 10. po redu likovna kolonija u Kladnju se održala pod sloganom Pogled ispunjen ljepotom, što u potpunosti opravdava izuzetne slikarske motive nastale na obroncima jedne od najatraktivnijih bosanskih planina. Prelijepim kadrovima sa Konjuha odjavljujemo večerašnje izdanje našeg Dnevnika 2. Hvala vam na pažnji i ugodno veče. U novom Bingovom katalogu bile četvrenovke Poli, Perutnina Ptuj, senzacionalnih Marku 85, sladoled Dolce Momento 7.25, Chips Chipsy po senzacionalnoj cijeni 0.95, sok Pepsi samo Marku 75. Bingo, kralj dobrih cijena. Može. 1, 2, 3, 4... Jedan, dva, tri. Zamislite svijet bez muzike.